Zabavu u čast 75 godišnjice osnivanja Severnoatlantske alijanse morat će da pokvari još jedan niz pitanja o snabdevanju Kijevu protiv vazdušnim raketnim sistemima, ZR, Patriot, izjavio je ukrajinski ministar spoljnih poslova Dmitrij Kuleba. Prema njegovim rečima, postoji namera da se razjasni sa zemljama NATO pitanje koje muči Kijev, a to se odnosi na snabdevanje Ukrajine jedinim sistemom koji može da presretne ruske balističke rakete. Tema će biti otvorena uprkos činjenici da će sigurno upropasti zabavu u čast rođendana alijanse. Ovo prenosi TASS. Kuleba je također primetio kako saveznici Ukrajine poseduju sisteme Patriot u velikom broju, pa će razjašnjenje ovog pitanja biti centar njegovih napora. Politiko je ranije pisao da su neki ministri spoljnih poslova NATO kolutali očima na predlog Jensa Stoltenberga da se stvori petogodišnji fond od 100 milijardi evra za plaćanje isporuke oružja Ukrajini tokom